Osim koncerata učenika Srednje muzičke škole Tuzla posebnu čar novogodišnjim praznicima daju i koncerti profesora ove ustanove. Tako su brojnoj publici galerije portreta Tuzla kroz 9 muzičkih kompozicija i profesori pokazali svoje umijeće muziciranja. Jako sam počastovana što sam dio večerašnjeg koncerta profesora, kojim smo poželjeli srećnu novu godinu svim našim sugrađanima, svim ljubiteljima muzike i svim dobrim ljudima. Bilo je to 9 tačaka, zaista fascinantno lijepe muzike. Voljeli bi ovo ponoviti opet na nekom mjestu gdje će biti još više publike koja bi mogla da uživa u tome. Virtuozi na svojim instrumentima izveli su svjetska poznata djela i sonate. Kompozicije su izvođene na harmonici, violini, gitari, klaviru, čelu te solo pjevanju. Da se nekako profesori pokažu u tom svjetlu, što je izuzetno dobro za učenike koji mogu u tom slučaju da vide, da skupe neko novo iskustvo, da se zamisle u ulozi kako bi oni tako isto danas sutra trebali da nastupaju i da njeguju kulturu i muziku. Kolektiv Srednje muzičke škole Tuzla pred kraj svake godine na svoj način da doprinos obilježavanju decembarskih praznika. Tako će 26. decembra u BKC-u Tuzla biti upriličen tradicionalni polugodišnji koncert, te 28. decembra novogodišnji koncert kamernog orkestra u ateljeu Ismet Mojzinović.